Iisus și Maria, nalazimă-se spre Țărcă, Sfetul Ptamena, pojasnește-ne nadomak grada, Aziza, trokutu, koji čine crku, porciunkula i rivertorto, te bazilike Svetog Franje. Uz ovo mjesto je vezan jedan od ključnih događaja života Svetog Franje. Naime, potaknut Duhom Božim, svratio je u crkvicu Svetog Damjana, te u njoj prepoznao Krista na križu koji mu je progovorio: Franjo, idi i popravi moju crkvu. Tu je poslije često navraćao i molio molitvu koju Franjevci, ali mnogi drugi danas nastavljaju moliti. Svevišnji slavni Bože, prosvjetli tmine moga srca i podaj mi pravu vjeru, jasno ufanu i savršenu ljubav, mudrost i spoznaju. O Gospodine, da ispunim Tvoj sveti i istinski nalog. Upravo na ovom mjestu Franjo je dobio svjetlo kako krenuti u avanturu koja ga je dovela do svjetlosti. Ovdje ćete također vidjeti mjesto na kojem je objedovala Sveta Klara sa svojim sestrama, također mjesto gdje je ona umrla i još puno, puno drugih znamenitosti koje možete obići evo na ovom mjestu.